Njegovo preosveštanstvo, episkop Šumadijski, gospodin Jovan, je utorak 12. jula 2022. godine na praznik svetih apostola Petra i Pavla služio svetu arhijerejsku liturgiju u manastiru Raletinac povodom hramovne slave. Njegovom preosveštanstvu su sasluživali arhimandrit Onufrije, nastojatelj manastira Denkovac, protojereji Stavrofori, Spasoje Marković, Života Marković, Ljubiša Smiljković, Dragoslav Cvetković, jereji Slobodan Savković, Bojan Stojadinović i jerodjakon Vasilije Starovlah. Molitveno sabranje su svojim slatkopojem ulepšali članovi pevačkog društva Srpski pravoslavni pojci iz Beograda. Po pročitanoj perikopiji Svetog Jevanđelja, episkop se vernom narodu obratio bogonadahnutom besedom rekavši: U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, pomaže vam Bog, braćo i sestre. Srećan praznik svetih apostola, srećna slava ovom sveštenom manastiru, igumaniji, sestrama, žiteljima, srećan i blagosloven naš dolazak ovu našu drevnu svetinju, gde smo, braćo i sestre, došli da se Bogu pomolimo, a u isto vreme da zamolimo svete apostole koji su patroni ovoga svetog manastira, da se oni mole za nas, da nam bude vera jaka kao što je to bila vera u ovih svetih apostola. Jer, braćo i sestre, ako nemamo jaku veru, ako ne verujemo i ako ne živimo po toj veri, onda ništa ne možemo da ostvarimo za svoje spasenje. Ako nemamo pravu veru, onda nemamo ni smirenja. Ako nemamo pravu veru, onda nemamo ni molitvu pravu. Jer od vere sve polazi, braće i sestre. Zato i Gospod uvek govorio je: sve je moguće onome koji ima vere. Onaj koji ima vere, za njega je i ono što je nemoguće postaje moguće. A za onoga koji nema vere, i ono što je moguće, za njega je nemoguće. Zašto? Pa zato što ne veruje u Boga. Zato što veruje u sebe. Zato što veruje u neku svoju moć. I pogledajte takvog čoveka. Odmah ćete videti kako reaguje kada mu se bilo šta ukaže. Odmah reaguje suprotno. Onda reaguje napadno, da tako kažem, dokazujući i tada da je on u pravu, a ne drugi. I tu je u stvari nama kamen spoticanja, braće i sestre, što nekako stalno mislimo: e, ja sam u pravu. Taj drugi nije u pravu. Taj drugi koji mi i poučava i kaže neku pouku: ne, ne treba mi pouka. Ja sam sebe usavršio. Jesi, ali ne u veri. Usavršio si sebe, a ne u poslušnosti. Usavršio si sebe, a ne u smirenju. I zaista, braćo i sestre, mi danas, kao što rekao, slavimo ova dva velika svetitelja, svetog apostola Petra i Pavla, koji su bili primeri kako treba verovati. I bili primjeri kako treba živjeti po toj veri. I zaista mi danas zajedno sabrani ovdje, i danas je Bog sa nama na ovoj svetoj liturgiji. Zato to treba da imamo u osjećanju, da kada smo na liturgiji, da smo u stvari već zakoračili u Carstvo nebesko. I onda samo razmišljamo o tom Carstvu nebeskom. A liturgija je to Carstvo nebesko, braćo i sestre. Ali ako sam ja pun sebe, onda mislim: e, ja podčinjavam liturgiju pod sobom, a ne sebe pod liturgiju.
neko će opet pa kazati, ne dao Bog da ja to činim. Pogledajte mu dela, pogledajte kako se ponaša, kako se postavlja, pa ćemo svi videti, osim njega, da on upravo ne osjeća liturgiju kao svetinju. Ne osjeća liturgiju da je sa njom sišlo carstvo nebesko sa neba na zemlje, braći i sestre. I danas, opet ponavljam, slavimo ova dva velika svetitelja, velike prvoprestolne apostole Petra i Pavla, a njihov glavni cilj jeste bio, braći i sestre, da propovedaju evanđelje po celome svetu. Njihov glavni cilj je bio, braći i sestre, da celu vaseljenu prosvete blagodaću Duha Svetoga i svetim evanđeljem. Zašto? Pa zato što su oni znali, braćo i sestre, da ako hoće ljudi da žive po evanđelju, da će upravo među njima vladati mir, vladati sloga, vladati poštenje, vladati iskrenost, i da ako ljudi budu živeli po evanđelju i ako žive po evanđelju, svi ljudi, svi narodi naći će rešenja za sve svoje nevolje, za sve svoje patnje, za sve svoje muke, za sve svoje bolove, ali će naći i naći će i utehu u radosti zato što su živeli i žive svetim evanđeljem. Braćo i sestre, ljubav ove dvojice apostola prema Gospodu, kao i njihova vera, bila je velika. I zato se oni po veri nazivaju velikim apostolima, braćo i sestre. Velika, ceo svoj život oni su posvetili Gospodu Isusu Hristu, da Hrista zadobiju, braćo i sestre, i da Hristom žive. A zadobiti Hrista znači zadobiti i nebo i zemlju, braćo i sestre. Zadobiti Hrista to znači zadobiti ono što je najpotrebnije čovjeku. Zadobiti Hrista i živeti Hristom znači zadobiti carstvo nebesko i živeti još sada i ovde tim carstvom nebeskim. Dakle, braćo i sestre, sveti apostoli Petar i Pavle su bili vesnici evanđelja. Sad bih hteo neku reč da kažem o karakteru pored ove vere, kako o svetom Petru, tako i o svetom Pavlu. Sveti apostol Pavle, to nam je, braćo i sestre, potvrđeno, bio je najobrazovaniji čovek onoga vremena i najobrazovaniji čovek u svome vremenu. Apostol Pavle bio je bogonadahnuta truba Božija, kroz njega sam Gospod Hristos je govorio, braćo i sestre. On je propovedao ime Hristovo kroz čitav svet. Imamo podataka da je dolazio i do ovih naših krajeva, čak, kaže, ispunih evanđelje do Ilirije. Znači, apostol Pavle dolazi do u Dalmaciju, braćo i sestre, našu današnju. Dakle, on je bio truba Hristova, on je svuda osnivao, braćo i sestre, crkve u čitavom svetu,
a to je učinio ne zbog toga što je on pre svega bio obrazovan čovek, ne zbog toga što je znao dobro i lepo da govori i lepo da piše, čitajmo njegove poslanice, pa ćemo se naslađivati lepotom jezika, lepotom stila, lepotom divnih i primerenih reči, braćo i sestre. Dakle, nije on to zbog toga, nego zbog toga što je imalo upravo nepokolebljivu veru i snažnu veru i živu veru u Gospoda našega Isusa Hrista, i što je njegov život bio, braćo i sestre, poistovećen sa životom Hristovim do te mere da je on mogao da kaže: ne živim ja više sebi, nego u meni živi Hristos. Braćo i sestre, pogledajte šta blagodat Božija kada se kosne čoveka i svetlost Hristova kada osvetli čoveka, šta od njega biva. Savle, ovaj Pavle, bio neznabožac. Ne samo što nije poznao za Boga, nego je gonio sve one koji su verovali u Hrista, braćo i sestre. Ali, kada je sreo Hrista u Damasku i kada ga je osvetlila svetlost Hristova, on je, kaže, pao, oslepio se, oslepljen, pao je, zbunjen, ne zna šta se događa. A Hristos mu kaže: teško ti je protiv dobra boriti se. A on se borio protiv Hrista. A Hristos je dobar, braće i sestre. I šta biva? Kada je Gospod rekao apostolu Ananiju da ide, da vrati vid apostolu Pavlu, apostol Ananija kao čovek kaže: Gospode, kud me šalješ? Pa taj čovek ubija sve one koje nose ime Hristovo. Kako me šalješ, me da me ubije? A on kaže: idi, jer njega izabrah da mi bude sasud izabrani. Sasud blagodati Božije, braćo i sestre. Evo nam primjera kako i mi, i ovakvi kakvi jesmo, i grešni i nevaljali često puta, kako možemo, braćo i sestre, da se prosvetlimo i da se osvetlimo samo ako dozvolimo da uđe blagodat Božija u nama i da živimo blagodaću Božijom. A blagodat Božija je, braćo i sestre, Hristos Gospod. Zato je apostol Pavle i govorio: sve ću dati za sve, ali Hrista neću dati ni za šta. Dakle, braćo i sestre, i mi treba da budemo, kako bih rekao, na takvom putu da se trudimo da Hristos živi u nama. A kad Hristos živi u nama će živeti blagodat, u nama će živeti mir, u nama će živeti sloga, u nama će živeti poštenje. Pa nećemo razmišljati da li ćemo se nadmudrivati nad nekima ili da li ću, ne daj Bože, činiti zlo drugome. Tamo gde je Hristos, tamo je sve dobro, tamo je sve osvećeno, tamo je sve prosvećeno. I čovek je osvećen i prosvećen kad je u Hristu i kada je Hristos u njemu. Dakle, kada imamo reč Hristovu u sebi, bit ćemo kao apostol Pavle. Šta ćemo biti? Bit ćemo onda živi svedoci
Hristovi. I onda ćemo gde god da se nalazili doživeti da njegova reč, Hristova reč, braćo i sestre, ima snagu i da svi sa kojima dolazimo u susret, da možemo da prenosimo tu reč Božju. Sa svima kojima se dolazimo u susret, da svi oni vide, kako bih rekao, na jedan autentičan način da smo mi hrišćani. Takve, da tako da i druge svojim hrišćanskim životom postičemo da postaju hrišćani. Naše je, braćo i sestre, da primjerom više nego rečima pokazujemo i dokazujemo da smo hrišćani, da bi kroz naš primjer i život hrišćanski i drugi se učili hrišćanskim životom. A čovjek sebe najviše, kako bih rekao, propoveda, da tako kažem, ili najviše sebe predstavlja onako kako on živi. To svaki drugi može drugoga da vidi drugačije nego što sam sebe čovjek možda vidi. Ali čovjek može sam sebe da vidi u potpunosti kakav jeste ako je samo Hristov. I ako Hrista ima u sebi. I ako sebe gleda kroz Hrista, braćo i sestre. A ne Hrista kroz sebe. Dakle, braćo i sestre, potrebno je to danas nama ovde u Srbiji, ali potrebno je i u čitavom svetu da svedočimo ime Hristovo. Ako je malo onih koji veruju u Hrista, i mi smo za to odgovorni. Da, i mi smo za to odgovorni. Jer da smo mi, da je naša vera u Hrista jača, onda bi podstakla i one druge koji nemaju vere, braćo i sestre, da i oni postanu hrišćani. Drugi apostol koga danas slavimo je Petar, za koga je sam Gospod rekao na tom temelju, kao što reče današnje evanđelje, na tom temelju, to jeste na temelju čvrste vere, kakvu je upravo Petar imao, Hristos kaže, sazidaću crkvu svoju i vrata pakla joj ne mogu odoleti. Na veri. Na veri apostola Petra. I Gospod će na nama sazidati crkvu svoju kao božansko telo svoje, ali samo ako nam je prava vera. Ne ona vera koju često možda smo i naučili pogrešno i sad to držim. Neću da promenim, da mi dođu svi sveci da mi kažu promeni. Ne, ja sam tako naučio. A jesi proverio od koga si naučio? Je li taj živeo tom verom? Ili je živeo opet po nekoj priči? Ili još to, što još danas imamo i takvih, sanjao sam ja nešto, pa o tome to što sam sanjao, to prihvatam. Kakav sam? Život je važan, a ne sam, braćo i sestre. Dakle, Petar, braćo i sestre, je, za razliku od apostola Pavla, bio, kako bih rekao, jednostavan čovjek. Bio neobrazovan čovjek. Bio čovjek neobrazovan u ovom svjetskom naukom, braćo i sestre, ali je imao jaku i nepokolebljivu veru. Obojica su bili ljudi kao i mi. To treba da shvatimo.
Obojica su bili ljudi kao i mi, braćo i sestre, ali ono što je najvažnije, nisu pali sa neba. Nisu oni pali sa neba kao neki duhovni, da upotrebim i tu ružnu reč, supermeni. Kako danas često hoćemo da upotrebimo tu neku kobojagi stranu reč, a ne izgovaramo svoje reči koje su tako plemenite i koje su, usuđujem se reći, i bogobojažljive reči. Dakle, braćo i sestre, kada su naišla iskušenja, Petar se odrekao Hrista, ali se pokajao. On se odrekao Hrista, braćo i sestre, ponavljam, ali se pokajao onda kada se setio onih Hristovih reči pred njegovo stradanje, kada je Gospod rekao apostolima: svi ćete se vi razbežati. A Petar kaže: ne, ja neću. A on mu kaže: e, baš zbog toga što si se pogordio, pre nego što Petao zapeva, tri put ćeš me se odreći. Dogodilo se to. I on se setio tih reči Hristovih, braćo i sestre, setio se i gorko, kako kaže se u njegovom žitiju, gorko zaplakao. To Petrovo pokajanje nama treba da je primer, braćo i sestre. Zašto? Pa zato što grešimo na razne načine. Na razne načine ljudi greše. Svaki greh je, ako hoćete, jedno malo odricanje Hrista. Pazite, svaki greh u malom je odricanje od Hrista, ali zato nam je Gospod dao svetu tajnu pokajanja, braće i sestre. Dao nam je mogućnost da prepoznamo kada smo pogrešili. Ali to samo čovjek može sa verom da prepozna kad pogreši. Kad ne zna, kad nema vere, on ne zna da je pogrešio. Takav čovjek pada, ali nije svestan pada. Dakle, braće i sestre, i tog trenutka kada se poželimo vratiti Gospodu Hristu, on nas grli. On nas, braće i sestre, grli kao svoja pokajna čeda. On nas grli kao ljubljena čeda, kao decu svoju. Bog je milostiv, ali ne smemo da se grešimo o milost Božju pa da kažem: pa jeste Bog milostiv, ja mogu da živim kako hoću. Pa možeš. Možeš da živiš i neznabožački. Možda živiš i bez vere. Ali da li ti to može doneti spasenje? Ne može, braće i sestre. Dakle, Hristos treba da nam bude, braće i sestre, mera u našem životu. I ako ste mogli da zaključite, ova dva apostola u stvari predstavljaju dva sveta na izgled. Ali u stvari oni su jedan svet. Svet u Gospodu. Ova dva čoveka imaju dva temperamenta, kao što i svaki od nas ima svoj temperament. Ali su sve svoje temperamente, sve svoje te karaktere usesređivali ka Hristu. I zato među njima nije bilo nejednakosti. Među njima je bilo sve jednako. Zašto? Pa zato, braćo i sestre, što kaže: nikada ne govorahu, kao što su to i hrišćani činili u prvim vremenima: ovo je moje, ovo je tvoje. A mi za nas, za ovo moje, spremni smo da se, što kažu, za gušu hvatamo.
nego su govorili sve je naše. Znači, osjećali svakoga drugoga kao jednu zajednicu, kao jednu porodicu. A zašto su to tako osjećali? Zato što su opet, kako kaže apostol Pavle u delima apostolskim, kaže, imađahu jednu dušu i jedno srce. E, to je važno. Da imamo jednu dušu i jedno srce kad je u pitanju, braće i sestre, naša vera u Gospoda Hrista. Braće i sestre, svaki hrišćanin je pozvan da bude apostol. Da? Da bude apostol. To jeste da bude svedok žive vere. Svedok žive vere, braćo i sestre, u Gospoda Hrista i da svojim životom da propoveda Hrista Gospoda. Životom. Ponavljam. Više nego li rečima. Sveti apostol Petar Pavle su dobar primjer kako treba ići istrajno za Gospoda. Za Gospodom. Ići putem Hristovim. Jer je to jedini put da budemo spaseni. Istina, taj put je uzak. Taj je put trnovit. Taj je put kamenit. Ali na kraju puta znamo ko nas čeka. Čeka nas Gospod. Čeka nas Majka Božja. Čekaju nas svetitelji, braćo i sestre. A opet onaj drugi široki put, on ne vodi ka Hristu. On vodi u sebičnost, u samoživost. Vodi u gordost, vodi u sujetu. Vodi u zlobu, braćo i sestre. I on vodi ne u raj, nego vodi u večnu muku, vodi u pakao, braće i sestre. Pa, a kad znamo da nas Hristos čeka, onda, braće i sestre, ako negde pogrešimo, pa i zastranimo, ili zalutamo da se kroz pokajanje vratimo na put Božji. I da se molimo svetim apostolima da oni nama pomognu da ojačamo u veri. Vera treba da bude kamena, jaka, evanđelska, ona vera koja, braće i sestre, i gore premešta, kako se kaže u evanđelju. Znači, ne mlaka vera. Mlakost, to je jedno stanje koje u stvari bolesno stanje. Nisi, kako kaže apostol, opet Pavle kaže, nisi vruć ni hladan, nego kao tako izljubat ću te iz usta svojih. Mlakost je neodređenost, braće i sestre. Čovjek, takav mlak čovjek, on ne zna da se opredeli ka dobro. Zato neka nam Gospod pomogne i sveti apostoli da mi, braćo i sestre, bar poželimo da Hristos bude u nama i On će se useliti i da i mi možemo kazati poput apostola Pavla, ne živim ja više nego živi Hristos u meni. Kad Hristos živi u nama, onda smo mi pravi ljudi. Onda smo mi narod Božji. Onda sve drugačije gledamo, drugačije osjećamo i drugačije vidimo. Bez Hrista vidimo samo ono što nije dobro. Bez Hrista vidimo samo zlo u čovjeku, a ne vidimo dobro. A ponavljam, čovjek je takav, braćo i sestre, da niti je samo sve dobro, niti je samo sve zlo. Ali čovjek vidi ono što želi da vidi. I čovjek čuje ono što želi da čuje. I čovjek upravo vidi ono što želi da vidi, pa traži i takve ljude kako on vidi sve. A ne traži one kako su ljudi koji su prosvećeni.
Takav čovek traži one ljude da čuje koji o njemu govore dobro, a o drugima govore zlo. Pa se i on nadovezuje na to i tako i on i sebe i druge upropašćava. Srećna slava ovoj svetoj obitelji, igumaniji, žiteljima ove svete obitelji. Srećna slava svima koji slave danas kao krsnu slavu ove svete apostole. Sreća i blagosloven vaš dolazak u ovu svetinju, Bog vas blagoslovio. Po zanovnoj molitvi upriličena je litija oko hrama, a zatim je preosvećen i presekao slavski kolač, nakon čega je liturgijsko sabranje bilo produženo trpezom ljubavi, koju je svojim trudom i zalaganjem upriličilo sestrinstvo manastira na čelu sa igumanijom Evgenijom.